Na području policijske uprave u Zrenjaninu proteklog vikenda dogodile su se 4 saobraćajne nezgode, od toga 3 sa povređenim licima i jedna sa materijalnom štetom. U ovim saobraćajnim nezgodama jedno lice je teže povređeno, a 2 lica su zadobila lake telesne povrede. Pričinjena materijalna šteta se procenjuje na oko 430.000 dinara, saopštila je zrenjaninska policija. Zbog hladnog vremena u Zrenjaninu za vikend startovalo je daljinsko grejanje. Prethodnih nedelju dana vršene su tople probe, saopštavaju iz javnog preduzeća Gradska toplana i navode da će dalji režim grejanja zavisiti od vremenskih prilika. Ukoliko spoljne temperature budu porasle, grejanje će biti prekinuto. Zvanično grejna sezona počinje 15. oktobra, ali je praksa da se toplotna energija potrošačima isporučuje u skladu sa vremenskim prilikama, potvrdila za televiziju Santos Melanija Lojpur, PR Gradske toplane. U okviru projekta po prvi put u regionu u opštoj bolnici Đorđe Jovanović u Zrenjaninu i na klinici za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Vojvodine u Novom Sadu počinju da rade pilot centri za žrtve seksualnog nasilja. Ti centri pružaju zdravstvenu, pravnu, psihosocijalnu i savjetodavno-terapijsku pomoć i podršku ženama žrtvama nasilja. U toku trajanja projekta obukama će biti obuhvaćeno više od 1800 lekara, medicinskih sestara, psihologa i socijalnih radnika, kao i profesionalaca iz policije i pravosuđa, zarad boljeg prepoznavanja i pružanja pomoći ženama i devojkama koje su doživele rodno zasnovano i posebno seksualno nasilje. Umetnošću protiv granica nazive projekta u kojem učestvuju Zrenjaninski narodni muzej i gerontološki centar. Ideja je da se kroz održavanje radionica starim osobama, osobama sa invaliditetom i ostalim socijalno isključenim grupama omogući kreativno izražavanje. Radovi nastali tokom planiranih 6 radionica bit će predstavljeni na izložbi u malom salonu muzeja krajem godine. U nedelju je održan veoma masovan i kvalitetan međunarodni turnir Beogradski pobednik, trofej Beograda, na kome je Đorđe Salapura, predstavnik karate kluba Zrenjanin, imao veoma zapažen nastup. Prvo je veoma ubedljivo osvojio prvo mesto u apsolutnoj kategoriji za seniore, a nakon toga i zlato u svojoj kategoriji mlađih seniora do 75 kg. Vujasinović Aleksandra i Milovanović Anja ovog puta su ostale bez medalja jer su izgubile u kvalifikacijama od Francuskinje, odnosno Hrvatice. Ovaj turnir je poslužio kao odlična provjera pred svetsko prvenstvo koje se krajem mjeseca održava u Španiji. Već u toku nedelje Aleksandra i Anja odlaze na završne pripreme za ovaj šampionat na Taru. Vreme sutra pretežno oblačno uz moguću kišu, najviša dnevna temperatura 18 stepeni.